Prema podacima baze MUP-a Srbije, najveći broj saobraćajnih nezgoda dešava se u zimskim vremenskim uslovima. Dok su najčešći uzroci nepropisna i neprilagođena brzina, psihofizičko stanje vozača, opšte karakteristike vozila kao i stanje na putevima. Zimske vremenske prilike osim velikog opreza za volanom zahtevaju i prilagođenu brzinu uslovima na putu. Najčešće se radi o smanjenoj vidljivosti, klizavom kolovozu i usporenom saobraćaju. Zimski uslovi zahtevaju punu odgovornost svakog vozača, svu moguću koncentraciju kao i veštine za volanom. Važno je napomenuti da je potrebno izbjegavati vožnju ukoliko smo umorni, neispavani pod dejstvom alkohola, pod nekom terapijom koja dodatno može da utiče na koncentraciju vozača i na njegovo pravilno rasuđivanje. Pre samog polaska na put, neophodno je informisati se o stanju na putevima, njihovoj prohodnosti kao i zastojima. Da biste izbjegli problem sa filterima, uljem, kočnicama i rashladnim tečnostima, neophodno je jednom godišnje raditi mali servis vašeg vozila, dok se veliki servis radi na 4 do 5 godina. Nikada ne propustite servis svog automobila. Da bi vaše vozilo bilo u optimalnom i voznom stanju, potrebno je redovno servisirati vaše vozilo. Činjenica da većina vozača izbjegava odlazak kod majstora sve dok ne primete neki konkretan kvar na svom vozilu, ali ono što je istina je kada često dođe do kvara, bude kasno za njegovo brzo i efikasno otklanjanje. Pobrinite se da vaš akumulator ima snage da izgura zimu. Akumulator koji je dobro radio u letnjim mesecima ne znači da će tako raditi tokom zime. Također na minusu motoru je mnogo teže da se pokrene jer se baterija brže troše. Zimski pneumatici su sposobni da opstanu fleksibilni pri niskim temperaturama, što znači da mogu pružiti bolju vuču kada pokušate da zaustavite svoj automobil. Pritisak u pneumaticima je jako važan i zbog toga moramo svi imati na umu da ga redovno moramo provjeravati. Pogotovo pri niskim temperaturama pritisak u pneumaticima se gubi. Naprimjer, recimo pri svakom padu temperature od 10 stepeni gubi se pritisak u pneumatiku 0,1 bar. Iz ovog razloga je preporučljivo da treba doduvamo gume za 0,2 bara više nego što je to preporuka od strane proizvođača. Zakon predviđa da je potrebno koristiti zimske pneumatike od 1. novembra do 1. aprila na sva 4 točka, kao i da guma mora imati minimalne dubine šare 4 mm. Proveriti antifriz. Jedan od osnovnih funkcija antifriza je da spreči smrzavanje, pregrevanje i pojavu korozije rđe u sistemu za hlađenje motora. Na tržištu se mogu naći dve vrste antifriza prema načinu pripreme. Imamo koncentrovani antifriz, to je 100%, imamo pripremljeni antifriz. Oprezni u zimskoj vožnji budite i na skretanjima. Promjena pravca može biti rizična. Pazite na pešačke prelaze, znatno su klizaviji jer su obojeni bojom. Ovo su neki od savjeta kojih bi se trebalo pridržavati jer tako čuvate vaš život, život vaše porodice kao i druge učesnike u saobraćaju.